Nema novih slučajeva avijarne influence na području Srednjeg Banata. Ovo saznajemo u Zavodu za veterinu u Zrenjaninu, koji sa nadležnim inspekcijskim i drugim veterinarskim ustanovama, pa i mesnim zajednicama, prati celokupnu situaciju. Preduzete su sve mere da ne dođe do širenja ovog virusa, čija su otkrivena dva žarišta, jedno na jezeru 3 u Zrenjaninu, a drugo na Tamišu kod Botoša. Ovim povodom Ministarstvo za poljoprivredu, Uprava za veterinu, dala je detaljna uputstva kako se ponašati i koje mere preduzimati u zaraženom području. Republičko ministarstvo za poljoprivredu, po rečima ministra Branislava Nedimovića, ovih dana omogućilo je poljoprivrednicima da koriste povoljne subvencije za kupovinu i obnavljanje poljoprivredne mehanizacije. U ovu namenu izdvojeno je preko 1 milijardu dinara i osnovni cilj je da paori dođu do savremenije mehanizacije, pre svega traktora, čiji je vek prosečne starosti u Srbiji u ovom trenutku 18 godina. Poljoprivrednici će od ove godine moći da koriste sredstva iz IPARD fondova za kupovinu mehanizacije pa i traktora, ali samo jačine do 165 konjskih snaga. Poljočuvarska služba grada Zrenjanina i u ove zimske dane ima pune ruke posla, pre svega na suzbijanju i krađi ogrevnog drveta. Sam podatak da je od početka ove godine suzbijeno 20 takvih krađa sve govori. Uz brojne krivične prijave oduzimaju se i sredstva rada počiniocima ovih prekršaja kojima slede i krivične prijave. Samo za 27. januar na dan Svetog Save poljočuvari u saradnji sa policijskom službom oduzeli su od Kraljevaca u Knićaninu, Stajićevu, Farkaždinu i Zrenjaninu 4 motorne testere. Nedavno je grad Zrenjanin sklopio ugovor sa 35 čuvara i to na narednih 6 meseci. Budžetom je planirano i bolje opremanje ove službe za šta će se izdvojiti 10 miliona dinara. Sa ciljem promovisanja vina Srednjeg Banata, a uz podršku grada Zrenjanina, Udruženje Klub vina i Kulturni centar Zrenjanina u saradnji sa Udruženjem vinogradara i vinara Srednjeg Banata organizuje manifestaciju Najbolje vino Srednjeg Banata 2017. Manifestacija je takmičarskog karaktera. U petak 10. februara u Kulturnom centru Zrenjanina održat će se sajam vina. Javna degustacija vina za građanstvo i sve zainteresovane učesnike takmičenja u vremenskom periodu od 12 do 18 časova. U okviru događaja dodelit će se i priznanje najuspešnijim učesnicima manifestacije i pobednicima u više kategorija. Takmičarski deo, poziv za učešće i prikupljanje uzoraka u prostorijama Kulturnog centra u petak 3. i subotu 4. februara. Zabrana posete u opštoj bolnici Đorđe Jovanović od danas je van snage. Obaveštavaju se građani da su posete dozvoljene isključivo u vreme predviđeno za posete svakog dana od 14 do 16 časova. Vreme sutra delimično oblačno, minimalna temperatura -3, maksimalna dnevna +1 stepen.